Upravni odbor Doma zdravlja dr. Ljubinko Đorđević u Svrljigu raspisao je konkurs za imenovanje direktora ove zdravstvene ustanove. Prema uslovima konkursa, za direktora ustanove može biti imenovano lice koje, pored opštih uslova, propisanih zakonom, mora da ispuni i određene posebne uslove, da ima visoku školsku spremu zdravstvene struke i završenu specijalizaciju iz delatnosti doma zdravlja i najmanje 5 godina radnog staža po završetku specijalizacije ili visoku školsku spremu druge struke, pravni ili ekonomski fakultet sa završenom edukacijom iz oblasti zdravstvenog menadžmenta i najmanje 5 godina radnog staža u oblasti zdravstvene zaštite. Kandidat mora da priloži uverenje da nije osuđivan pravosnažnom presudom za krivična dela za koja se izriče bezuslovna kazna zatvora u trajanju od najmanje 6 meseci, kao i potvrdu suda da se protiv njega ne vodi istražni postupak. Konkurs je otvoren 8 dana od dana objavljivanja u listu poslovi, a objavljen je još i na web sajtovima Doma zdravlja i Ministarstva zdravlja.